O tome sam sve rekao, neka oni koji su obećavali brda, doline, udoline, rastjepe, marijanske brazde i svemirske visine u plaćama, neka sada objasne javnosti. Ono što je meni drago je da nakon nekakvog riječkanja između Ministarstva obrane i ne mene, jer Ministarstvo obrane nisam spomenuo, ni ministra, i čuli smo dakle da vojni programi neće biti dirani. To me kao vrhovnog zapovjednika zanima, jer Hrvatska u izdvajanju za obranu, znam da to nije previše popularno, ali kaska, i sad još da im se uzme 100 milijuna eura, to je neprihvatljivo. Jer se istovremeno priča o uvođenju vojnog roka, dakle, novačenja, što je tema za razgovor, ali potkopavanje razine profesionalne vojske koja košta. Dakle, teško je razvijati jedno i drugo. Ako smo se odlučili za profesionalnu vojsku, onda je moramo graditi. Ne bismo smjeli potkopavati. S postojećim novcima kojima vojska raspolaže, nije moguće jedno, a da se ne ošteti ono prvo, a to je profesionalna vojska. A sad još da se uzme neki novac, to nikako ne bi valjalo, ali eto, ja ću vjerovati ministarstvu, odnosno ministru, ne ministarstvu, ministru osobno, da je on dovoljno snažan i relevantan da se kod uzurpatora koji vodi njegovu stranku izbori za to da se nešto što je nadstranačko ne dira. Hvala.